Želimo vam dobroveče, cijenjeni gledatelji i gledateljke. Na početku centralnog Zenica Infa, Vijesti dana. Održana sjednica gradskog vijeća. Gradonačelnik objavio da su prodate prve parcele na lokalitetu poznatom kao Antena. Takmičari plesnog kluba Shadows ostvarili sjajne rezultate na turniru u Sloveniji. Otvorena izložba slika i grafika autora Ismeta Hadžića. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća Zenica glavna rasprava vođena je po tačkama koje se odnose na oblast saobraćaja i javnih parkinga. Trg Bosne i Hercegovine trebao bi osim novog izgleda u naredne dvije godine imati više od 300 podzemnih garaža. Gradsko vijeće Zenica usvojilo je na današnjoj sjednici prijedlog odluke o raspisivanju javnog konkursa za dostavljanje ponuda za osnivanje prava građenja za izgradnju objekta i uspostavu funkcije javne podzemne garaže sa pripadajućim sadržajima na lokalitetu trg BiH. Ono što nosilac prava građenja minimalno mora uraditi jeste dvije podzemne etaže sa tri stotne parkirnih mjesta koji od prilike zauzimaju bruto površinu od 5000 metara kvadratni po etaž, ukupno na dvije etaže 10.000 metara kvadratni. S tim što smo ostavili mogućnost da bi ohrabrili investitore nosilica prava građana da imaju mogućnost da izrađe, iz, izrade i treću dodatnu podzemnu etažu, s tim što ta treća podzemna etaža bi ostala za njihove potrebe, dakle u, u trajno vlasništvu. Gradonačelnik Fuad Kasmović je istakao da će jedan od kriterija u javnom konkursu biti idejno rješenje budućeg izgleda trga BiH. Moje insistiranje je da glavni adut kod ocjenjivana bude uređenje tog trga kako će izgledati, jer je to ipak trg Bosne i Hercegovine. Gradsko vijeće je nakon uvodnog izlaganja i rasprave prihvatilo nacrt odluke o organizaciji i sigurnosti saobraćaja koja će na novim osnovama precizno tretirati ovu oblast, a rok za javnu raspravu po ovom dokumentu je 30 dana. Razlog donošenja nove odluke i potrebe za donošenje nove odluke je upravo činjenica da aktuelna odluka organizacije i sigurnosti sa na cestama je donesena još 2008. godine te se ukazala potreba za donošenje nove odluke. Također, na nivou gradske uprave desila se, došlo je do reorganizacije, odnosno do izmene nadležnosti pojedini gradski službi, što je također još jedan od razloga za donošenje nove odluke. U dnevnom redu su bili izvještaj o radu četiri javne ustanove za prošlu godinu, Gradske biblioteke, Muzeja grada, Bosanskog narodnog pozorišta i javne ustanove preškolskih odgoj i obrazovanje, kao i javnog preduzeća za upravljanje i održavanje sportskih objekata. Gradonačelnik Asmović informisao je viječe i širu javnost da su prodate prve parcele na prostoru poznatom kao antena, odnosno buduće poslovne zone Zenica Jug, a kupci su kompanije Bela Mionix, Bingo i Vokel. Ukupna cijena je 6 miliona 850 hiljada maraka. U Zenicu dolazi i Lidl, najavio je gradonačelnik Kasumović. Za Zenica Info Šeri Babić. U nastavku pogledajte blok ostalih aktuelnosti. Tokom proteklog vikenda na području svih policijskih stanica od strane policijskih timova provođene su pojačane aktivnosti u cilju unaprijeđenja stanja sigurnosti u svim segmentima sa posebnim akcentom na unaprijeđenje stanja u oblasti sigurnosti saobraćaja. Naznačene aktivnosti su poduzimane s ciljem preveniranja saobraćajnih nezgoda kao i smanjenja posljedica iz tih te dokumentovanja i sankcionisanja krivičnih dijela i prekršaja u saobraćaju sa posebnim akcentom na sankcionisanje višestrukih povratnika u činjenju saobraćajnih prekršaja koji svojom vožnjom ugrožavaju sigurnost drugih učesnika u saobraćaju. U okviru navedenih aktivnosti u dane 31. maja i 1. i 2. juna od strane policijskih timova Uprave policije na području svih policijskih stanica u Zeničko-dobojskom kantonu kontrolisano je 1383 vozača i vozila te je izdato 500 prekršajnih naloga. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović upriličio je prijem za Ajdina Husein Spahića, predsjednika Bošnjačke zajednice kulture i preporodu Zenici. Inače, kako je kazao predsjednik Husein Spahić, radi se o tradicionalnoj godišnjoj posjeti akademskim, vjerskim, kulturnim i političkim osobama grada Zenice. Ovom prilikom govorilo se o aktivnostima BZK preporodu, proteklom periodu, ali i o rješavanju vlasništva prostora u kojem se nalaze kako bi se pristupilo njegovoj kvalitetnijoj adaptaciji. Na kraju sastanka predsjedniku se Inspakić uručio je gradonačelniku zahvalnicu za poseban doprinos očuvanju kulturnog identiteta Bošnjaka, bosanske posebnosti i države Bosne i Hercegovine, te počasnu člansku kartu preporoda. Plesni klub Shadows već duže od tri decenije priča najljepše zeničke priče. Brojnim osvojenim medaljama ne promovišu samo sebe, nego i Zenicu i Bosnu i Hercegovinu. Na posljednjem takmičenju u Sloveniji osvojili su čak deset prvih mjesta, pet drugih i četiri treća. A prvo takmičenje njihovog salsa tima, osim što je krunisano prvim mjestom, osvojili su i simpatije cijele publike. Ajde, ajde, zina, ukuska, u izuzetno jakoj konkurenciji na kojoj je nastupilo ukupno osam država i više od 2000 plesača, ovo je veliki uspjeh za Zenički klub osvojili smo 10 zlata, 5 srebra i 4 bronze i zaista što je još veći utisak, ostavili smo sjajan onaj estetski dojam, sve naše formacije, vidite kako su lijepo obučene, ali kako su plesali, na koji način su i doživljavala publika, to je bilo za mene kao trenera nešto posebno. Prva mjesta su prva mjesta, ali onaj utisak koji dobijete kad vam izađu plesačice plesati, plesači, to je nešto posebno. U Šedovsu će vam od onih najmanjih do najstarijih reći kako su kao jedna velika porodica. Ovdje se trenira, smije, priča, plače i tu su svi kao jedno. Na posljednji uspjeh posebno su ponosni. Ja sam Esma Brkić, imam 8 godina. Bila sam na takmičenju u Mariboru, moja grupa i ja smo osvojili prvo mjesto. Ja sam Hanna Škrbić, imam 10 godina i išli smo na takmičenju u Sloveniji u Maribor. Meni je bilo super, sam, osvojili smo prvo mjesto u formaciji. Mjesto, drugo mjesto u formaciji i peto mjesto sam osvojila u solo plesu sa Ča-Ča-Ča. Ja sam Hanna Šišić, imam 16 godina i a, treniram već Osam godina ovdje i drugi put smo bili u Sloveniji na takmičenju. Meni je bilo odlično. E, Imali smo dvije formacije i sa obe formacije smo bile prvo mjesto. Ja sam Anela Vrkić, uh... Treniram ovdje već 5 godina, bili smo u takmičenju na Sloveniji, u solo plesu sam osvojio jedno drugo mjesto i dva treća i u formati smo osvojili prvo mjesto. Ja sam Jan Grbovac, imam 8 godina, treniram godinu dana, bio sam na takmičenju u Sloveniji i osvojio sam dva prva mjesta. Ja sam Elena Zovko, imam 11 godina. Ja sam Emina Sinanović, imam 10 godina. Bili smo u formaciji treće mjesto, to je drugo po bodovima. Plesali smo ja i Emina. Ja sam plesala bombu, ona je plesala pet plesova. Bilo nam je super, osvojila smo puno prvih mjesta, zaista u klubu nam je predobro, svi se slažemo i na, na takmičenjima nam bude super. Osim trenerskih i sudijskih obaveza koje je trener Semir Šerić Šera preuzeo, upustio se na ovom posljednjem takmičenju i u još jednu avanturu. To mi je bilo malo pa sam odlučio da sa ovom svojim sjajnom ekipom, sa Shadow Salsa tima i plešem i takmičim se. I osvojili smo naravno prvo mjesto, to nije znađenje. Ovaj, bili smo super i meni je drago da i taj dio našeg kluba je ovaj prvi put izašao. Teško je pričati o sebi, o klubu, kad plešete više od 30 godina. Mi uvijek plešemo na najvećem nivou. Ono što je bitno za ovaj, mi nismo neki prolaznici koji smo tu i tamo, ali mi smo uvijek među najboljim. Možda nismo uvijek najbolji, ali među najboljim. Nekad smo najbolji, nekad budemo među 2-3 I to je jako bitan kontinuitet. Ono što je najbitnije, sad odajete u bilo koju državu, regiona ili bilo gdje i kažete šedu, šira, še svi znaju za to. To je jako bitno za ovaj grad. Amna Mlinarić zajedno sa suprugom, sinom i kćerkom već godinama mani trenira u plesnom klubu Shadows, a sa Salsa timom osvojila je i svoju prvu medalju. S toga bih pozvala zaista sve zeničane, zeničanke, mlađu raju, stariju raju i one što govore da imaju dvije lijeve noge. Zaista bih bi pozvala da nam se priključe. Ovdje se zaista lijepo zabavljamo, družimo se. Kažem vam jednostavno, ovo je jedna velika porodica i... Želim da nam se svi priključe i da zajedno uživamo. U ovom klubu nema predaha. Sa treninzima nastavljaju jer, kako ističu, iz ovog kluba slijede nova takmičenja, a u pregovorima su i za jedno veliko i posebno takmičenje koje planiraju organizovati u Zenici. O tome će govoriti kada dođe za to vrijeme, a do tada će nastaviti plesom i osmihom pričati najljepše priče iz Zenice. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Izložba slika i grafika pod nazivom Koktel Andy Vorholija, autora Ismeta Hadžića, otvorena je sinoć u prostorijama sinagoge Zenica. Izložba je organizovana u saradnji sa Galerijom Preporod Zenica. Prije nekoliko godina autor izložbe boravio je kod sina u Njujorku. Obilazeći muzeje pa i buvljake prodavao se originalan plakat sa izložbe Andija Vorhola, poznatog slikara svjetskih zvijezda između ostalih i Marilyn Monroe kao i marketinškog proizvoda konzerve Campbell Soupa, na kojem su bile predstavljene moderne ženske cipele koje su djelovale kao odgovor na autorove sirotinske patike i opanke zatečene u rožajskim šumama. Ova dva svijeta, Vorholov i autora Hadžića, srodna su po motivima, odnosno imenici obuća i tako je i nastala ova izložba. Večeras imamo priliku da otvorimo izložbu jednog uvaženog kolege, gospodina Ismeta Hađića, umjetnika koji je inače iz Rožaja, diplomirao je u Prištini. Večeras imat ćete priliku pogledati jednu veoma važnu i interesantnu izložbu, zato što gospodin Ismet Hađić večeras je s nama ovdje sa nekih 37 dijela, Uh, I ovdje, i vidjet ćete poslije, imamo 26 grafika i 11 slika različitog formata. I ova izložba naravno ostaje otvorena čak do 7.6. i, i mogu naši građani doći pogledati uh, svakim danom od 11 do 16 sati. Ovo izložba je izložba zapravo o ljudima koji se nalaze iza, iza cipela, onome, onome što je privatnost intima običnog maloga čovjeka, viđeno u perspektivi umjetnika jednog vrlo posebnog senzibiliteta. Ismet Hadžić, autor izložbe, rođen je u Rožajama. Do sada je imao 42 samostalne i 320 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu, a dobitnik je i brojnih nagrada. Izložba je otvorena do 7. juna, a može se pogledati u terminu od 11 do 16 sati. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Toliko u večerašnjem izdanju Centralnog Zenica Infa. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak vam želimo ovog 4. junskog dana.